Dobro, ja želim još jednom da vam se zahvalim u ime Kliničkog centra Crne Gore što ste tu uvijek sa nama, da ispratite sve naše aktivnosti i sve stvari koje su vezane za klinički centar. Meni je danas stvarno veliko zadovoljstvo što možemo da promovišemo jednu značajnu donaciju koja dolazi od Crnogorskog elektroprenosnog sistema. To su osvjedočeni prijatelji Kliničkog centra Crne Gore koji su se uvijek i do sada i ovom prilikom pokazali da itekako razmišljaju o svojoj društvenoj odgovornosti i pomoći kliničkom centru u onim segmentima koji nam je veoma važan. Tako da želim naravno da se zahvalim gospođi Bracanović i gospodinu Kujoviću što su i ovom prilikom opredijelili značajna sredstva za podršku Kliničkom centru Crne Gore u jednom segmentu koji je također nama veoma važan. To je razvoj našeg informacionog sistema, tako da zahvaljujući donaciji od 35.000 eura, ovo je jedan od pomoći u vidu nabavke kompjutera i ostali informacione opreme koja će nam itekako dobro doći u ovoj godini. Kao što znate, ovo je godina gdje slijedi implementacija novog informacionog sistema koji je vrijedan skoro 1 milion eura i naravno u svim stavkama nije moguće bilo obezbijediti da bi sve funkcionisalo kako treba, tako da su naši prijatelji dobro razumjeli našu potrebu i ja im se još jednom zahvaljujem na podršci koja je bila i ranije i kao što sam istakao i koja je naravno i sada prisutna. Tako da u ime Kliničkog centra još jednom velika zahvalnost. Meni je zaista izuzetno zadovoljstvo što smo danas u Kliničko-bolničkom centru povodom donacije koju je Crnogorski elektroprenosni sistem dao, potpuno shvatajući značaj koji KBC ima za zdravstveni sistem Crne Gore, a u dogovoru sa menadžerskim timom KBC-a željeli smo i pružili smo podršku u vidu nabavke računarske opreme koja je bila značajna. Potpuno razumijemo i željeli smo i da pružimo podršku jer je riječ o unapređivanju segmenta rada KBC-a vezano za IT tehnologije i računare i imajući u vidu da je podrška zdravstvenom sistemu jedan od prioriteta našeg društvenog djelovanja, mi smo to radili do sad, radit ćemo i u buduće. I ranije smo pružali podršku i KBC-u, Institutu za bolesti djece, Opštoj bolnici Pljevlja, bolnici Cetinje i to ćemo nastaviti da radimo i u buduće i želim da i ovom prilikom istaknem da u CGS-u imate pouzdanog partnera i da prosto računate sa nama i u buduće. Ja se zaista nadam da će oprema koju smo donirali biti podrška medicinskom osoblju vaše institucije, a istovremeno nadam se da će i pacijenti imati koristi od toga, što je onda zaista za nas pravo zadovoljstvo i ispunjenje naše misije u ovoj oblasti društveno odgovornog poslovanja. Toliko, hvala. Partneri, nastavljamo i dalje. Hvala. Mi ja ću ispred Kliničkog centra Crne Gore da uručim vama jednu zahvalnicu. Eto, kao jedan mali simbol zahvalnosti za vašu podršku. Hvala.